Poljoprivrednici u Srpskoj još do 15. maja mogu da registruju svoja gazdinstva na šalterima APIF-a. Samo na taj način moći će da steknu pravo na podsticaje. I ono što je važno, bez obzira na to da li su gazdinstvo registrovali prethodnih godina, obavezni su da se ponovo jave APIF-u, čak iako na njihovim gazdinstvima nije bilo promjena. Registracija poljoprivrednog gazdinstva prvi je uslov za ostvarivanje prava na podsticaje. Zna to i Ranko Saraljić, koji je dio proizvoda već prijavio. Pa nismo mi još prijavili sve, prijavili smo pšenicu, odnosno istočni grašak u jesenjem periodu, a sada soju i kukuruz ćemo dok završimo sjetvu prijav do određenog roka. A rok je 15. maj. Oni koji to još nisu učinili svoje gazdinstvo mogu registrovati na nekom od 40 šaltera APIF-a. To je uobičajena procedura koja se mora ispoštovati. Nije toliko komplikovana i mora se znati radi evidencije površina koje su zasijane kako bi se mogli isplaćivati podsticaje. Prilikom registracije neophodno je upisati podatke o gazdinstvu, njegovom nosiocu i članovima, katastarskim parcelama i načinu korištenja zemljišta. Sve to neophodno je da bi ministarstvo planiralo obim podsticaja, njihovu strukturu, način podrške i poljoprivrednu politiku. Podnošenjem tog zahtjeva i ažuriranjem podataka mi dobijamo signal da je to gazdinstvo aktivno i da će to gazdinstvo učestvovati u apliciranju za podsticajna sredstva i za ovu godinu. Također dobijamo povratnu informaciju kakva je to struktura zasijanih površina, zasađenih površina, struktura stočnog fonda. U ovoj godini Ministarstvo poljoprivrede za podršku domaćoj proizvodnji obezbijedilo je 60 miliona maraka podsticaja, od toga 47 za tekuću proizvodnju, 11 za podršku dugoročnom razvoju i 2 miliona maraka za ostalo.